Penzioneri čija penzija nije veća od 30.978 dinara moći će i ove godine na rehabilitaciju u banje i lečilišta u Srbiji o trošku Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje. Pravo na besplatnu desetodnevnu rehabilitaciju imaju svi sa prebivalištem u Republici Srbiji uz uslov da nemaju druga dodatna primanja i da nisu koristili to pravo u prethodne dve godine. Uz prijavu penzioneri podnose propisanu dokumentaciju i potpisuju određene izjave. Penzioneri treba da podnesu i ček od penzije, onda treba da podnesu i dokaz o visini inostrane penzije ukoliko primaju inostranu penziju, a to je potvrda banke ili potvrda inostranog nosioca osiguranja. Uz prijavu penzioneri na propisanom obrascu daju i izjavu o tome u koju banju žele da idu, onda daju izjave i uz prijavu mogu i da podnesu medicinsku dokumentaciju koja nije neophodna i nije uslov. Prijave se dostavljaju udruženjima, odnosno odborima korisnika penzija na području filijale fonda na kojoj korisnik ima prebivalište ili u najbližoj organizacionoj jedinici fonda ukoliko za vreme podnošenja prijave boravi van mesta stanovanja. Rok je 25. april. Rang liste korisnika penzije koji su ostvarili uslov za rehabilitaciju objavljuju se 21. dana od dana isteka oglasa. Ukoliko neki od penzionera ne bude zadovoljan rangiranjem ili smatra da je ispunio uslov, on može da podnese prigovor nadležnoj komisiji pri fondu PIO, a u roku od 5 dana, naravno, a komisija će u roku od 5 dana razmotriti njegov prigovor i dati mu odgovor. Ukupno 300 penzionera sa područja Pirotskog okruga imaće mogućnost da koristi pravo na besplatan boravak u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjskim lečilištima. Penzioneri se najčešće odlučuju za odlazak u Nišku i Prolom banju, kao i Soko banju i Gamzigradsku banju.